Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bolje bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas iskušenje, no izbavi nas od zla, jer Tvoje carstvo i sila i slava u vijek, amen. Ja sam Gospod Bog Tvoj, nema imati drugih bogova osim mene. Ne pravi sebi idola, niti takva lika. Ne uzimam uzalud imena Gospoda Boga svoga. Sjeći se dana odmora da ga svetuje. Šest dana radi i svrši se svoje poslove. Sedmi dan odmor Gospodu Bogu Tvome daj. Poštuj oca svoga i matere svoju, da ti dobro bude dugo poživiš na zemlji. Ne ubij, ne kradi, ne svjedoči lažno Božjega Boga, ne poželi ništa što je duže.